Naredni sati donose postepen prestanak padavina u našoj zemlji. Oblaci se izmeštaju ka Crnom moru i Ukrajini i u večernjim satima sledi razvedravanje. Mi smo pod uticajem ove veoma hladne vazdušne mase koja će se tokom vikenda postepeno transformisati. Prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda, do kraja dana u Srbiji oblačno i hladno, mestimično s kišom. Krajem dana i uveče slabljenje i prestanak padavina uz delimično razvedravanje, i to prvo na severozapadu zemlje, a kasnije i u ostalim krajevima. Najviša dnevna temperatura od 14 do 18 stepeni. U Timočkoj krajini vetrovito.